Iako je posljednjom javnom nabavkom, prema najavama zvaničnika, bilo predviđeno da se pozorište u Subotici preda na upotrebu glumcima, od toga izgleda još neće biti ništa. Iako je i vrednost posljednjeg ugovora povećana sa nepunih milijardu na oko 1.400.000.000 dinara, ni to neće biti dovoljno. Već u budžetu Subotice za narednu godinu predviđeno još 1,7 milijardi dinara, od čega je oko 700 miliona neutrošeno iz prethodnih godina, a milijarda novih transfera. Što bi trebalo da bude dovoljno za ono za što je govoreno da će aktuelni ugovor biti dovoljan, stavljanje zgrade u funkciju pozorišta bez koncertne dvorane. Da li je to za neku vrstu preispitivanja, ja mislim da nije. Nama kao građanima, i ja smatram sebe na kraju krajeva građaninom ovog grada, najveći interes da što pre vidimo predstave u Subotičkom narodnom pozorištu, odnosno Subotičkom pozorištu. Ja lično očekujem da će to biti, ako ne pre, onda od sljedeće pozorišne sezone. Navodno da je do sada upotrebljeno 28 miliona evra za izgradnju pozorišta i sad zadnja tranša još 15 miliona evra, tako da ne znam šta jednostavno da kažem. Jedino ostaje nam nada da će ovih 15 miliona, kao što smo čuli, da će to biti dovoljno i da će pozorište napokon posle 16. godini biti završeno. Budžet za vlast je istorijski i razvojni, dok je za opoziciju pogrešno planiran i bez većih novih investicija. Ono što i vlast i opozicija pozdravljaju jeste obezbeđenje sredstava za projektovanje izgradnje ledene dvorane, što će početi u godini u kojoj će Subotica biti evropski grad sporta.